U Srbiji su najniža primanja zaposlenih u februaru bila u opštini Bojnik sa prosečnom neto zaradom od 40.388 dinara, u Vranjskoj Banji sa prosekom od 40.420 dinara, u Svrljigu sa prosekom od 40.650 dinara i Gadžinom Hanu sa prosekom od 40.695 dinara. Prema najnovijim podacima Republičkog zavoda za statistiku, prosečna februarska neto plata zaposlenih u Srbiji iznosila je 58.132 dinara, a ni u jednoj opštini ili gradu prosečne zarade nisu bile manje od 40.000 dinara. Najveće prosečne plate bez poreza i doprinosa imali su stanovnici beogradskih opština Vračar, Novi Beograd i Stari Grad. U opštini Vračar prosečna februarska plata iznosila je 95.933 dinara, u opštini Novi Beograd 91.763, a u opštini Stari Grad 90.278 dinara. Zarade veće od 90.000 dinara nisu evidentirane ni u jednoj drugoj opštini ili gradu na području Srbije. Među većim gradovima u Srbiji po prosečnim platama u februaru prednjači Beograd sa prosekom od 72.202 dinara. U Novom Sadu je u isto vreme prosečna zarada iznosila 64.348 dinara, u Kragujevcu 55.416 dinara, a u Nišu 54.037 dinara. Medijalna neto zarada za februar 2020. godine iznosila je 45.106 dinara, što znači da je 50% zaposlenih ostvarilo zaradu do tog iznosa.